Šanse za bolji posao, veću zaradu i odlazak u inostranstvo osnovni su motiv za pristupanje obrazovanju odraslih i prekvalifikaciju. Varioci to sad treba samo u nekim smjerovima. U bravarskom smjeru imaš više vrsta zanata faktički u poslu i u radu. Odlučio sam se za varioca, jer varioc uvijek tražen kao zanatlije i ima dosta posla za varioca. Prekvalifikacija, završio sam ugostiteljski tehničar, ali pošto je škola za varioca potrebna, lakše je naći posao, pa upisao sam tu školu. Za ovaj vid obrazovanja odlučuju se oni koji sa diplomom koju imaju ne mogu naći posao ili koji već rade, ali nemaju diplomu za posao koji obavljaju, kao i oni koji smatraju da će novom diplomom nekog od zanata imati veće šanse za posao u inostranstvu i veću zaradu. Prošle godine negdje oko 40-50 ljudi i vjerujte da je to 90% već ljudi koji znaju već šta će s tim i kako će, i većina ih ode u Sloveniju. Evo sad baš imamo 5-6 momaka koji se prijavili za varioce. Oni direktno idu raditi u inostranstvo, Slovenija, Austrija, Njemačka, Finska. Obrazovanje odraslih, teoretski i praktični dio, odvija se u saradnji sa lokalnom zajednicom, Agencijom za ekonomski razvoj Preda i resornim ministarstvom, a školarina se plaća u više rata.